Gunstein Bake, Mod i od, roman o prometu. S norveškoga preveo Munib Delalić. Polako u 5. brzinu. Brujanje se motora smiruje, fosilno pogonsko gorivo izgara smanjenom snagom. Voziš 100 na sat i gotovo ništa ne osjetiš. Što se više primičeš gradu, cesta postaje većom i širom. Gotovo i nema prometa. Automobil se može slobodno kretati asfaltnom cestom koja se pruža krajolikom i unj se usjeca, kao da se zemlja preljeva preko svoga ramena. Rano uvečer nema baš mnogo automobila koji voze prema gradu ili izlaze iz njega. Tek su se malobrojni nekamo zaputili. Kao da nitko nikamo ne treba otići. Kao da je i sav nadzor prometa obustavljen, nikoga od policijskih službenika pored ceste, samo sumorne kamere, čije se crvenkaste zjenice iznenada mogu pojaviti. Smračuje se, ali mrak, ako ga bolje pogledaš, u sebi ima više nijansi, kao da i nije toliko mračan. Krošnje drveća oblikuju nešto resasto na gotovo modrom ili ne, na plavičasto crnome noćnom nebu. Pored sve vegetacije čini se da nad raskrižima, kao vapno bijelima, još počiva sjena nekog drugog vremena. Kao da to vrijeme svojim promjenjivim nervoznim odnosima svjetla još ne može potpuno zavladati. Automobil klizi asfaltom, klizi krajolikom. Ravnomjernim brujanjem podsjeća na san, na neke druge motore, na hladnjak i otkucaje tihih nepoznatih satova. To je zvuk koji postupno postaje zaboravljenim, ali koji čim nestane, kao kad skloniš stolnjak sa stola, otvori drugu i veću tišinu. Ponekad je to brujanje. Ako ono na nešto ne upozorava, kao zvuk melodije koja ravnomjerno ispunjava vozilo, vibrira kralježnicom i raziće se u mraku mekana tkiva. Taj zvuk izgleda jednako prirodno kao i disanje koje ulazi u taj drugi unutarnji mrak, mrak mekana tkiva i koji iz njega izlazi, kao da je na nj prikopčano, koji također nije moguće potpunije sagledati sve dok on ne nestane. Između tih dvaju mrakova, obaju jednako vlažnih, suha je zona koja je zapravo klima automobila. Već je prošlo gotovo sat vremena otkako je automobil u pokretu i usput su uvjeti za vožnju postali povoljnijima. Prvih je nesigurnih minuta bio samo stožec svjetla koje je melo šljunčanu cestu dok se karoserija tresla. Ponekad je ispod kotača frcalo kamenje čudnim zvukom, kao kad te usred noći probudi neka neobuzdana misao. Svjetlosni je stožec manevrirao između najvećih rupa na cesti, ali se zaustavio ispred losa, koji se na jednom ondje pojavio. Stajao je nalik na neki povijesni umetak, stara slika koja luta obližnjim šumama, da bi potom polako prišao haubi i ponjušio je. Velika sivkasta glava, sivo svjetlo u očima. Neko drugo ustrojstvo svijeta, kao recimo svemirski brod, nešto takvo. A i automobil životinji pripada nekomu drugom redu. On je opasnost koju njezin genetski sustav možda još nije stigao sasvim zapaziti ili odgonetnuti, inteligencija neke veće vrste. Oni koji uče, umiru. Oni koji prežive, nisu shvatili. Kao neka uznemirenost, trzaju snu. Zatim je sve opet kao prije. Nakon toga događaja put je bolji. Ogrnuo se asfaltom, skrio je svoje najgore slabosti i tako reći želi izići među ljude. Ubrzo se pod noćnim nebom pojavi niz kuća poredanih po malim obrascima, načičkanih na brežuljcima, po obroncima i južnim stranama ceste. Što se više primičeš gradu, te skupine postaju većima, kao da se grad tako nudi i pokazuje. To su uglavnom jednokatnice, a ima i višekatnica, u pravilu jednakih boja, u kratkim ulicama nazvanim po vrstama cvijeća i drveća koje između kuća i u obližnjoj šumi cvijeta i pupa svakoga čudesnog proljeća. U tim su kućama prostrane prostorije praktičnih, razumnih rješenja koja omogućavaju ugodan život, sve po željama ukućana. Kao da svaka njihova potreba i želja ima svoj zaseban prostor, što je i praktično i higijenski. Dovod i odvod vode jačaju tijelo i duh vlasnika, senzori na neki način proširuju njihovu prisutnost. Svjetlo je prigušeno, ploče ugašene. Temperatura je noću smanjena otprilike za 5 stupnjeva. Kuća nam je razborita i prilagođena našemu životu.
Pored svih prostorija i automobil želi imati svoj zaseban prostor, svoj carport. Kao da ta prostorija prikuplja sve ono što kuća dijeli. Automobil je našemu tijelu zapravo put iz tijela. On je i ozračje i lađa koja se u njemu može kretati. Uđi u me, kaže automobil, putuj u meni. Gledano odozgo, netko bi možda pomislio da su te kuće tek neki zaseban sloj zemlje, možda mali skver zvijezdanog znaka, morski račić, neki trag grebanja, kukasti križ. Ali gledano iznutra, svijet izgleda drugačije. Odande grad nije koncentracija svjetla koje raste i u kojemu je taj znak posve na rubu. Ne, odande gledano, grad nije nikakav zvijezdani sustav, nego određena udaljenost, ozbiljna igra, pitanje prometa i vremena. Pola sata više ili manje možda ništa ne znači, ništa posebno, ali to katkad može biti prava muka kad znamo da dan ipak ne traje dulje od 24 sata. Ondje ljudi žive svoje živote, ondje završavaju svoj radni dan, čak i najstarija djevojčica odavno zaspala. Ali možda se najmlađa probudi, leži i gleda kroz prozor s kreveta na kat i spazi automobil na velikoj cesti, par prednjih svjetala koje prolaze, svjetla i puna, a ipak praznija od večeri koja je na sve pala, kao da su zatvorena u vlastito svjetlo. Ona više ne zapisuje boju ni marku automobila, time se bavila prošloga ljeta, sad je starija i prestala se time baviti, a i onako to u ovo doba dana ne bi bilo moguće. Nešto se i u roditeljima pokreće kad im djeca odrastaju, kad mijenjaju naviku. Automobil juri cestom koja se domalo dijeli i odvodi ga na stranu. Dospije na otvorenu, pustu benzinsku postaju koju obasjava bijelo svjetlo. Zaustavlja se iznad 4 spremnika od po 20.000 litara pogonskoga goriva izvađena s morskoga dna. S područja koja nose imena staronordijskih bogova novopečenih, odavno mrtvih bogova, bogova muha, možda sličnih mladićima i djevojkama kojih se može naći na drugim postajama, onima s poslugom, na kojima oni pune spremnike vozila organskim tvorivom starim milijunima godina, koje je sad fluidno prerađeno i rafinirano. I ondje posljednji put iz velikoga rezervoara ispod asfaltne kore na automatskoj benzinskoj postaji na periferiji Osla natoči gorivo koje mu je potrebno da bi se okrenuo i vratio onamo odakle je došao, neki crni Mercedes. Sad je on puna spremnika. Motor se može opet pokrenuti i u njemu rasplamsati onaj jednaki, mirni požar. Novi sloj asfalta ili točnije rečeno novi sloj asfaltne trake koja čini pola ceste. Druga je polovica stara i siva, a i nekoliko je centimetara niža od one nove. Njome prolaze automobili u malim kolonama stvorenim iza pokretnih privremenih semafora. Cestari su otišli kućama, no asfalt je svjež i mirišljav. Masna je masa još vruća pod stopalima djevojčice koja hoda crnom trakom i gleda trag koji ostavlja iza sebe. Svakim se načinjenim korakom ljepljiva tvar predaje i skuplja. Predaje i skuplja. To je podsjeti na kolač u obliku vijenca, na ugodne trenutke kad ga jede. Poželi zagristi u cestu. Kad ondje legne želeći napraviti anđela na cesti, površina na jednom postane prevelikom, možda i odbojnom, kao da asfalt ne prihvaća otisak njezina tijela, kao da pokretima njezinih ruku, udarima krila, nedostaje zahvat ceste. Te kad ustane, ostane mala rupa ondje gdje je bila stražnjica. Ako pažljivije pogledaš, možeš naslutiti da je od niti i pruga djevojčičine tanke haljine, koja se poderala na leđima, i asfalt poprimio uzorak cvijeća. Znak da je nova cesta doživjela svoju prvu nesreću. U novinama piše poginula Ruth Merete Bore. Zar se to zapravo ne bi trebalo nazivati oglas, osmrtnica, možda bi neko pomislio, pomislivši da je taj naziv pomalo ružan. Ruth Bore. Pa da, ona pomalo stiljiva brineta iz reda u kantini, pomislio bi netko drugi, i predočio si tanak i siv vuneni džemper, naočale, leđa malo nagnuta iznad slavine, ruke pomalo pažljive s mlazom vode, ili ne ispravak, s jakim mlazom vode koji se slijeva u čašu i sićušnim kapljicama koje kao rosa vise na nitima vune.
Za tu sam nesreću čula, možda pomisli neka gospođa, mutno se prisjećajući slučaja o kojem se neko vrijeme govorilo. Netko se prisjeti noći s dvama tijelima koje leže jedno pored drugoga, dva gola tijela koja možda uzajamno osjećaju toplinu, a da se posve i ne primaknu jedno drugomu. I kad vidi križ iznad imena Rut, prisjeti se i riječi izgovorenih one noći. Nisam želio baš ovakav život. O, zacijelo je to ona koja svake subote kupi vrećicu Twista. Koji li je dan danas? Nije uzela njegovo prezime, kao da je nešto uvijek bilo u zakašnjenju. Pa da, ona koja je mjerila morsko dno, dubinu podloge ispod platformi, 4. kat, sjeverno krilo, druga vrata lijevo, plava karta, zeleni tepih na podu, centimetar godišnje. I još kad pomisliš da su se bili zaputili u Dansku, pa to je gotovo jezivo, kao da je to najgore od svega, to da su im praznici propali. Kako su se samo djevojčice tomu radovale? A i John, koji je rekao, prvi obiteljski praznici automobilom. Pa to je ona s kojom sam se igrao. Zar se nije tako zvala? 2 ljeta ili 3, pjege i pletenice, trula drvena građa koja je pukla. Tišina u padu i zatim, kad sam se valjda probudio, hladnoća po leđima, vonj truleži i vlage i njezin uplašeni glas spleten u vlastiti odjek visoko gore. Rut, ili je to bila Kristin? Pa to je ona iz Philips Petroleuma, naoko mirna geologinja, ali kakav temperament. Ono onda, što li ono bilo, neki sastanak, u svakom je slučaju ustala posve crvena lica, je li ono bio neki izvještaj pomalo neprihvatljiv, smatrala je da je zapostavljena, nešto u tome smislu. Izvukao sam ti tijelo iz olupine, nisam te poznavao, spustio sam te na zemlju, prikupio na gomilu. Pomogao sam izvući tvoje djevojčice, nadam se da će jednom doživjeti nešto što je jednako dobro kao što je ono bilo bolno, jednako pravedno kao što je ono bilo pogrešno. Nikakav joj nadimak ne treba dati, ona ne može biti ništa drugo nego Rut, kao da je odveć kruta za nježnija imena. Muž i kćeri leže u bolnici, život im visi o koncu, smrt im visi o koncu. Neki konci puknu i neki se isprepletu, svi su konci crni. Lani sam joj muževu sliku vidio u novinama, ili tako, vijest o novoj dionici puta koja je napokon spremna. John, da kako. No, ona nikako nije mogla biti spremna. Nitko ne zna svoj sat, to je istina. No njezin je sad došao prebrzo. Još nije trebao kucnuti. Tako mlada. 1981 minus 1949, ali moram prestati ovo čitati. Prestati listati ove stranice i prestati plakati za ljudima koje nisam poznavao. To nije u redu, to je nedostojno. On se očigledno spasio zasad. Tko je ono rekao da to nikomu ne bi poželio? Sletiti s ceste i udariti ravno u brdo. I onda kćeri, blizanke, kakav je život očekuje. Bore. Zar nisam nekoć sreo nekoga s takvim imenom, koji je imao uvoznu tvrtku u Lillestrumu, koji je bio vlasnik 1/3 Slogum Tora, pomalo nervozan tip, velikih ruku, čudno kako možeš zapamtiti takve. Sreo ga jednom, mogao bi ga prepoznati bilo gdje, bilo kad. Otrgnuta od nas. Mogu oni i tako napisati, ali za oproštaj treba vremena. Moraš se priviknuti na misli na koje nema odgovora, čekati da nestanu zbog nedostatka pravog odgovora. Pa da, to je ona s odbojkaških treninga, stajala je odmah uz mrežu. Nikako od nje se odvojiti. Pogled joj nikad nije pao na mene koji sam stajao na drugoj strani, kao da nas je mreža doista razdvajala. Dobra u bloku.